الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Naše posljednje druženje bilo, ako se ne varam, kada smo govorili o takozvanom gurbetluku ili samoći koja će na neki način da prati vjernika u vremenima kada islam bude, odnosno kad budu muslimani slabi. A rekli smo da su islamski učenjaci već o toj problematici govorili u 3. hidžetskom stoljeću i čak su pisali djela na tu tematiku, smatrajući se da su ušli u vrijeme tog gurbetluka. Između ostaloga, spomenuli smo i hadith, ako se ne vara, jer to je bilo prije 3 sedmice, je tako? Hadith koji bilježi imam Muslim u svom sahihu, da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i on je osnova svega ovoga. Bada el islamu gariban, wa se ja'udu kama bada al-ghariba fa tuba lil-ghuraba. Islam je, kaže, počeo gariben. Ova izraz se ne može, braćo, prevesti na bosanski jezik. To prevode kao onaj, kao stranci, kao čudan, kao stran. Međutim, najbolji izraz bi bio otprilike da se opiše. A to je kada insan dođe u neku situaciju ili među ljude ili u selo ili grad i osjeća se u tome selu ili gradu ili situaciji jako neugodno. I ima osjećaj kao da svi glede u njega. Jesi imali kad osjećaj takav? Pojavite se negdje i imate osjećaj svi gledaju u tebe. I imaš osjećaj da si ti tu nepoželjan. Jesi imali kad takav osjećaj? Što god si čvršći vjernik, sve ćeš više takav osjećaj da imaš. Fese ja'udu kema beda, tako je počeo i tako će se ponovo vratiti, odnosno ponovo će da zaživi na dunjaluku. Odnosno doći do takvog trenutka kada će muslimani biti u tako teškom položaju i kada će islam biti spominjan sa lošem. I na koje će se ljude koji ga budu praktikovali upirati prstom, tako će se ponovo probuditi pozivanju njega. I osobe koje budu tada pozivale islamu, bit će poput osoba koje su bile u prvom vremenu, odnosno poput poslanika alejhi salatu vesselam i onih ashaba koji su bili sa njim. A vi znate šta su oni sve proživljavali na kraju krajeva? Protjerivani na kraju krajeva bili. Zabranili su im da se žene od njih, takozvani građana prvoga reda, kako su oni smatrali, niti su dozvolili da se neko uda za njih, da oni udaju za njih, niti da ovi udaju za njih. Da se trguje sa njima, da se razgovara sa njima, nego da se izoliraju. Da se izoliraju. Pa na kraju krajeva su bili primoreni da čak i hidžre čini u daleke zemlje i obližnje gradove, između ostalog. Na samom kraju hadisa je došlo fetuba, fetuba lil gurabe. I ovo se ne može prevesti na bosanski. Tamo neki prevode blago o tim strancima, blago o tim, znači gurbetni. Međutim, kako kaže između ostaloga, onaj jedan od onih koji su iznjedrili djelo Hafiza al-Ađulija al-Ghuraba na vidjelo, između ostaloga kaže, ovo nije ništa drugo osim nagrada takvima jeste šta džennet. Ovako se može pojasniti, ali ne prevesti bukvalno. Odnosno, svako onaj koji bude u tome, jeste njemu nagrada na sudnjem danu kod Allaha dželešanu, ništa drugo osim šta džennet. Jer je neshvatljivo, braćo, da insan
ima takav osjećaj i živi u takvoj strukturi i u takvom vremenu, a da ne bude nagrada osim mimo onoga što smo spomenuli. Ne shvati i ne pojmili. Ako bude kako treba. Između ostalog, ako se ne vrame, spomenuli smo i ajet, i drugi ajet, kaže Allah Đelešanu, jevme la jenfa'u manun vela benun illa men eta Allahe bi kalbin selim. Kad se govori, znači između ostaloga, na sudnjem danu, to je dan kada neće čovjeku koristiti ništa. Niti njegovi metak, niti njegovi benun je ovdje spomenuto, sinovi. Nije Allah Đelešanu spomenuo djecu, nego Maksuz je spomenuo sinova, jer se čovjek uvijek ponosi sa čime? Ponosi se sinovima. Kada se dvojica potuku ili posvađaju, odmah viče koga? Svoje sinove, ili mu prijeti svojim sinovima ako ih ima. Tako je u džahilijetu uvijek bilo i dan danas je tako. Neće koristiti niti metak, niti sinovi, a koristit će samo onome onaj ko dođe bi kalbin selimin, čistoga, zdravoga, imanskoga srca. Samo će to da koristi insanu. Spomenuli smo hadis da je Allah poslanik, ako se nema rekao, jel? Inna fi jasadi al-mudgha. Zaista se u čovjekovom tijelu nalazi mudga, jel? Komad mesa i tako dalje. Ako je zdravo, zdravo će biti čitavo tijelo. Ako je bolesno, bit će bolesno čitavo tijelo. I rekao je da to između ostaloga. Danas ćemo malo nastaviti, inša Allahu ta'ala, na tu tematiku i našu se povezano sa tim. Spomenuli smo između ostaloga i fitne i smutnje. Jedna od najvećih fitni i smutni je, šta mislite, koja fitna i smutnja na Dunjaluku? Gdje su ujedinili islamski učenjaci? Najveća smutnja koja će zadesiti vjernike, braćo moja draga, jeste šta? Fitnetu deđeli. Pojava deđala. To je najveća fitna i smutnja koja će pogoditi ovaj umet. Između ostaloga, hadith bilježi imam Buhari u svome sahihu. Podrži hadith. Mi ćemo spomenuti ono što nas zanima između ostalog u tome hadithu. Vama je poznato da Deđal neće moći da uđe u dva samo grada na čitavom svijetu. Kretat će se vama velikom brzinom. Allah će mu dati mnoge, znači, znakove i stvari koje će ljude, znači, prevariti. Paše na ispitu. Biće čorav, na čelu će mu visati kefir i tako dalje. Ono što je došlo od tih rivajeta. Uće u svaki grad, zavodeći ljude, neće moći da uđe u Meku, niti u Medinu. Međutim, u rivajetu koji je kod imama Buharije, navodi se da će doći do predjela ispred Medine. Kako se navodi Badu Sibah, bit će tu, znači, među ostaloga, Badu Sibah, jeste predjelo ili zemlja koja se nalazi oko Medine, ja ne znam gdje se ona nalazi, ja nisam bio u Medini. Ispod čije će kore da bude su? Odnosno, slana će zemlja da bude. I tu će se on, šta? Između ostaloga, ulogoriti, što bi rekli mi. Ja sam ubijeđen i sigurno je da se oko Medine ili tu negdje nalazi taj predjel, zato što se nalazi u drugim rivajetima koji ne govore o Deđalu. Taj predio i ashabi su po njemu hodali, između ostalog. Kada bude došao tu, jahruđu ilaihi jevme idin ređulun huve hajrun nasi. Pasne sad ovo dobro. Izaći će, kaže, pred njega čovjek. U rivajetima kod mama muslima, mladić. Huve hajrun nasi, koji će da bude najbolji ili među najboljim ljudima tada na Dunjaluku. Sa Deđalom će biti većina ili će biti manjina, šta vi mislite? Većina. Opet će doći samo jedan, vamo većina, a vamo samo jedan. Vamo svi ugledni ljudi Dunjaluka. Vamo bogatstvo, vamo predsjednici. Zuhrufi takozvani ukrasi koji će da budu nedaleko, bit će na ovoj strani. Sve od ženskoga svijeta što bude danas profesora, profesorica, naučnika, doktora, stručnjaka, bit će vamo. A pred njega izlazi jedan čovjek. Uvahajlun nasi, koji će biti najbolji stanovnik zemlje ili među najboljim stanovnicima tada zemlje. Ista situacija kad pogledaš danas.
Vam na jednoj strani imaš sve oni koji smatra s tim mutav. Da si ti kako ne treba. A ovi su, kako kažu, kajmak naroda, odnosno najbolja klasa svijeta, tako zvana. Fajakulu ešhedu enneke deđarun allazi haddethena anke Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kaže i reći će mu, ja svjedočim, pored svega onoga što će biti sa njim, i onoga što će on da radi, da obmanjuje svijet, svjedočim kaže da si ti deđal onaj o kome nas je obavijestio Allaho poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Dobro sad, braćo moje drago, obratite pažnju. Ovaj govor, ovaj čovjek, može tek tako da kaže, ovaj govor, da li može neko od vas, kad mi ga sutra ta fitna pogodila da to kaže? Osim da ne bude od onih koji budu poznavali ono što je došlo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da će doći takav i takav. I zapamtit će to. I imati hrabrosti da izađe. Odnosno, kažu islamski učenjaci, ovo ne može da kaže osim onaj ko bude posjedovao šta znanje. I kažu, fitni, smutni, neredu, iskušenju se ne može oduprijeti osim onaj ko ima znanje. Kako kažu Arapi, između ostaloga kaže, fitnu i smutnju prepoznaje samo učeni prije nego što dođe. A kad ode, svaki neznalica zna da je ona bila prisutna. Zbog čega? Kada se pojavi fitna, smutnja, nered, neki dolazi, namire. Koga osjeti? Namiriše prvo. Učeni ljudi. I upozore na to što će se pojaviti ili što se nadziruje na horizontu od ideja, od onih koji pričaju o tome, onih koji nose. A kaže, a prepozna njezine posljedice nakon toga svaki džahil, svaki neznalica. Zašto? Kad dođe fitna i smutnja, razori stanovništvo. Prvo te razori ideologiju. I zar nije bilo tako? Zar nije bilo u ovoj zemlji tako? I dan danas je tako. Ljudi kojima Allah Želešanu dao znanje, alhamdulillah, upiru prstom i kažu to, to, to. S druge strane, utjeruju ih u laž. I optužuju za iman njihov. Nakon 5 godina, bilo je, kaže, onako kao što ste govorili. 10 godina. Udaranja kroz zid, pokušavanja, trasiranja novog menedža. I onda se spozna, pogrešno vraćamo se nazad. Dakle, učeni prepoznaju smutnje, fitne i nerede koji se nadskazuju na horizontu, a kada ona se povuče, njezine tragove, onda govori svaki džahil, to je fitna, to je fitna. Zašto? Zato što nije mogu da onaj sebi predoči sliku šta dolazi kao posljedica takvih ideja, ili nasrtaja, ili pokušaja, postupaka itd. Fajakulu deđal, pa će kaže reći deđal ljudima, ara ejte in kateltu hada, summe uhji. Kaže, pa će reći svojim pristalicama on. U rivajetu, kova je kod rivajetu, kod Buharije, u jednini dolazi, kod mama, muslima dolazi u množini. Kaže, šta mislite ako ja budem, kaže, ubio sad ovoga, a zatim ga oživio? Hel, tešukune fil emr, hoćete li, kaže, imati imalo sumnje u mene? On ima za sebe sve u tu svitu. Među njima ima neki koji još nisu. Vagaju. Kaže, ako ja, kaže, budem sad ovoga ubio, zatim ga uživio, hoćete li, kaže, još uvijek sumnjati u mene? Šta su mu rekli? Le. Nećemo sumnjati. Fa jaqtuluhu thumma yuhyi. Pa će ga, kaže, ubiti, a zatim oživjeti. Ovo je ono što mi Allah dao da zavodi ljudi. Zaista, ubit će ga, pa će ga oživjeti. Pa će ovaj čovjek da oživjen kaže njemu, sad niko nema veće nosire, niko više nije ubjeđeniji od mene, da si zaista deđal. Opet, zbog znanja, zbog znanja. Jer je ovo sve nagovijestio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Pa će reći, sad ću ga ubiti, pa će mu htjeti da ga ubije, pa mu neće moći prići. Gotovo, ne mreš više. Kod vajati mama muslima, pojašnjava se kako će to da bude i tako dalje. Malo i drugačija verzija kod mama muslima. Dakle, ne možeš se oduprijeti nasrtajima, smutnji, nereda, samoće, osim ako ne budeš imao znanje.
Gledajte, braćo, kaže Allah dželešanuhu: "Ev men kana meytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi." Kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharij minha. "Ev men kana meytan fa ahyaynahu." Kaže, navodeći Allah dželešanuhu primjer između dvojice, ili kaže, onaj koji je bio, kaže, mejt. Znate šta je mejt? Hadija, znaš šta je mejt? Mrtvac. Kaže Allah, onaj koji je bio mrtvac, mrtav, fe ahjejnahu, pa smo ga, kaže, mi oživili. Jeste vi kad čuli da je Allah dželešanu oživio mrtva čovjeka i da hoda među nama? O kakvoj smrti se ovdje radi? Ne. Prije nego što su rođeni, stvoreni. Ne. Summa ahjajnahu wa dja'alna lehu nura, i podarili smo i dali smo mu svjetlo. Reflektor ispred njega. I to kakav reflektor? Jemši bihi fi nasi. A on s tim svjetlom hoda među ljudima. Bio mrtav. Mrtav gdje? U zabludi i grijesima. Daleko od selameta, daleko od Kur'ana, daleko od sunneta, daleko od upute. Nikad na nama stao nije. Radio grijehe koje je radio, a svi smo od toga. Manje više. Fe ahjajnahu, pa ga je Allah dželešanu išupao iz te zablude, iz tog kufra ili širka i dolaleta u kojem je bio. A zatim ga uputio uputom. Jer samo to. Vođa'alna lehu nura. A zatim od svoje milosti i dobrote takvome robu koji se vratio Allahu, dao svjetlo, nazvao ga nurom. Jemši bihi fin nas. I on sa tim svjetlom hoda među ljudima. Zašto ovo Allah navodi? Zašto? Zašto nije hoda putem? Zašto da hoda među ljudima? Da zna raspoznati ko je mu'min, ko je u dalaletu. Ko je kako treba, a ko nije. Ko je iskren, a ko je lažu. Dao mu je nešto što drugi ne posjeduju. Dao mu je Allahu u dželešanu knjigu. Ti možeš biti mater sebe vjernikom. Ali što god manje znaš Kur'ana, ovaj nur i ovo svjetlo ispred tebe ide. A što god više Kur'ana bude u tvojim prsima ili bude u tvojim rukama svakodnevno, sve više i više je svjetla ispred tebe. I ovako se testiraj, vidjet ćeš. Što god više Kur'ana hoda tvojom krvlju, sve više svjetla vidiš ispred sebe. Imaš nešto što drugi nemaju. Dolaziš do zaključaka gdje prije nisi mogao da dođeš. Opisuje ti Allah u Kur'anu svakoga čovjeka. Svaku ponaosob, čak i samoga tebe. Eto, čitaj Kur'an pa ćeš da vidiš sebe. Svoju ženu ćeš da nađeš unutra, svoju čerku, svoga sina, svoga babu, svoju majku, svoje selo, svoj grad. Svi je to kod tebe. Munafike, vjernike, nevjernike, kafire, budiste, sve ćeš da nađeš unutra. To je nur. I što god više tog nura imaš, sve je veće svjetlo ispred tebe, hudaš među ljudima. Kemen methaluhu fi zulumati lejse mi hariđi minha. Zar je isti taj ili jednak taj onome čiji je primjer ili koji onaj koji je šta? U tamama. U mraku. Lejse bi hariđi minha. I iz njega nikako ne može da izađe. Možeš ga čupat buldežderom da ga čupaš? Ne može. Ja ću od buldeždera. Vi ste to imali primjera. Da čovjek kada Allah mu ne da upute, nema za njega upute. Koliko god se ti trudio da ga iščupaš iz toga, doveo mu najvećeg stručnjaka, jok. Naprotiv, spreman i tebe da mu te odglede. Je li tako ili nije tako? Zulumat ili te mrakače ili ta tama je, braćo, toliko opasna da je Allah Đelešanu u Kur'anu na nekoliko mjesta poredi sa raznim, poredi je sa morem, poredi je sa utrobom u majci, kada dijete se plod pretaka iz jedne sfere u drugu sferu i tako dalje. Kako kaže, zulumatum ba'duha fevka ba'd. Kaže,
kad opisuje more, stanje mora, ukazuje na naše stanje. Kaže, u moru se, kaže, šta nalazi? Tama na tamu. Tama na tamu. Ti bi rekao, kada pogledaš more, ti bi rekao, pa u moru se sve vidi, čak vidiš ribu u vodi. Ti bi rekao, pa to je jasno, čisto, bistro more, jel tako? Nakon 30-40 metara, šta, sve slabije vidiš. Na 100 metara manje vidiš. Na 500 metara ne vidiš ništa. A dublje još ideš. Zulumatum ba'da fauqa ba'da, kako Allah kaže. Sve tama na tamu, tama na tamu. Sve tama na tamu. In akhraja yadahu. Kaže, čak kada bi čovjek izvadio ruku, bilo bi šta? Da je ne može da vidi ispred sebe. Lam yakad yaraha. Ne bi je mogao da vidi šta? Ispred sebe od siline tame. وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورًا. Kaže uzvišeni, ako me Allah ne bude dao svjetlo da iz tame izađe, فَمَا لَهُ مِنْ نُورًا, taj svjetla neće nikada dobiti. I nikad ga ugledati neće. Odnosno, dovedimo koga hoćeš od stručnjaka. Povedi ga na predavanje koje hoćeš. Ali ako Allah ne bude njegovo srce uputio i njemu svjetlo dao, neće mu pomoći da je čitav dunjaluk u najvećoj tami osvijetljen. Nema za njega spasa. Nema za njega spasa. Kaže uzvišeni Musa alejselam, kada govori između ostaloga, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ نَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. Kaže Musa Allah dželle šanuhu, mi smo, kaže, objavili Musi, i dali smo Musička čiste i jasne dokaze. Vi znate kakve je Musa imao dokaze jasne. Štab, kad baci, on postane šta? Thu'banu mubin. Velika, ogromna zmija. Izvadi ruku, ona šta? Svijetli ili bijela. Ba nema nikad u sebi šta, ujub ili neke mahane. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. I Allah je sa Musom šta? Razgovarao. Ha? Sa jasnim dokazima poslao je šta? Musa a.s. نَخْرِجْ قَوْمَكْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. I šta još? I izvedi, kaže Allah Želešanu, svoj narod iz tame na svjetlo. Naređeno Musi bilo šta? Da izveda narod iz tame, iz mraka, na svjetlo. Da progleda svijet, da izađe. Je li narod poslušao? Je li se narod odazvao? Ili su ga u laž utjerivali? Utjerivali ga u laž. Ovdje je došao izraz da izvede svoj narod. Zašto nije došao izraz da izvede ljude? Šta mislite? Odlično. Zato što je svakome narodu slat poslani. Doći samo je jedan poslat svim ljudima. Ko? Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Allah dželešan, Elif, lam, ra. Kitabun enzelnahu ilajke. Li tukhrije nase min al-zulumati ila an-nur. Bi idni rabbih. Kaže, knjigu koju ti objavljujemo tebi, Muhammede, li tukhrije nase min al-zulumati ila an-nur, da izvedeš, kaže, čitave ljude, sve ljude iz tamina na svjetlo. Tamo bilo šta Musi naređeno da izvede svoj narod iz tamina na svjetlo. A ovdje je naređeno šta? Allahom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallame, da izvede sve ljude iz tame na svjetlo. Svako onaj ko bude bidne rabihim uz dozvolu njihovog gospodara, ne može drugačije, ila sirat, ila azizin, hamid, da izvedeš, znači, ljude na pravi put uz dozvolu svoga gospodara, na put koga? Na put onoga koji je šta, aziz, silan i onaj koji je hvaljen. Dobro. Sada kada se budete vi bacili na to, nemojte sad misliti, to je naređeno, poslaniku nije me naređeno. Naređeno je svakome vjerniku da dostavi Allahovu riječ i da pokuša da isčupa čovjeka iz tame u kojoj se nalazi, da ga izvede na svjetlo.
da ga upozna sa svojim gospodarom, da bude njegov zaštitnik. Kaže Allah dželešanu, Allahu veliju ledina amenu, juhriđuhu mina zulumati ila nur. Kaže, Allah je zaštitnik. Zaštitnik. Onima koji vjeruju. Juhriđuhu mina zulumati ila nur. I on njih čupa i izvodi iz tame na, opet na šta? Na svjetlo. وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ A oni koji su nevjerici, njihovi štećenici, štićenici, pomagači, jesu ko? Tagut. Sve što se obožava mimo Allaha. Šta oni rade sa njima? يُخْرِجُهُمْ مِنَ نُورِ إِلَى الظُّلُمَاتِ Oni njih šta? يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ I oni njih šta? Izvode, يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ نُورِ إِلَى الظُّلُمَاتِ Izvode ih sa svjetla gdje? U mrak. Pogledaj. Spoznaš svoga gospodara, on tebe izvodi iz tame na svjetlo. Ne spoznaš svoga gospodara i neće da ti on bude gospodar, predaš se nekom drugom, gdje te vodi taj drugi? Iz svjetla koji si imao, svjetlo fitre. Svjetlo fitre, prirodnost da budeš onaj koji obožava. To je prirodnost. Koga? Allaha Đelešanu. On te iz te fitre u kojoj si bio, prirodnosti obožavanja Allaha Đelešanu, izvede gdje? Da budeš od najloših ljudi i da si u mraku. Vidite, imate, na zemlji postoje određeni dijelovi gdje, ne znam, nije određen period, biva samo mrak. Je li tako ili nije tako? Je li to gusto naseljeno područje? Je li neko želi stvarno gore da živi? Najveće spavalice i lječuge kad bi rekao ćeš da živiš, da ti bude 6 mjeseci dan, 6 mjeseci noć, reće neću. Svako želi da živi gdje je nešto bar normalno. 24 sata, 12 sati noć, 12 sati dan. 12 sati noć, 12 sati dan. Vjerniku je 24 sata, što bi rekli mi ispred njega, svjetlo. A ovome 24 sata je šta? Mrak! A živi u području gdje 12 sati noć, 12 sati dan, ali to je samo šta? Zakonim takozvanih normaliteta, kako oni kažu. Međutim, on je u mraku. I ne može da spozna dan, ne može da spozna svjetlo. A borit će se protiv onih koji su na svjetlu. I izmišljaće izraze razno razne za one koji su na svjetlu. Jer je sve u njihovim rukama. Mediji u njihovim rukama. Elektronska štampa u njihovim rukama. Sva mjesta vodeća u državi, bilo kojoj, su u njihovim rukama. Vjernik toga nema. Zato je došlo u hadithu وَسَيَعُودُ كَمَا بَدَأَ غَرِيبًا I vratit će se Islam onako kako je počeo. Na onaj isti način kao što je počeo. غَرِيبًا فَتُوبَ لِلْغُرَبَ Na isti takav način, a onaj koga bude tada nosio tu baklju Islama i širio, nema njemu druge nagrade osim šta? Džennet. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم